Javna prezentacija nacrta lokalnog akcionog plana za socijalno uključivanje Roma i Romkinja na teritoriji opštine Bečej održana je danas u zgradi Skupštine opštine. Ovaj strateški dokument rađen je za period od 2019. do 2021. i za cilj ima da stvori uslove za smanjenje siromaštva i suzbijanje diskriminacije Roma i Romkinja. Planirane mere odnose se na unapređenje 5 prioritetnih oblasti: stanovanje, obrazovanje, zdravlje, socijalna zaštita i zapošljavanje. Svih tih 5 problema imaju od 1 do 5 mera koja će se preduzeti da bi se poboljšao život. To je opšti cilj celog LAP-a, jeste da se uslovi života Roma Romkinja poboljšaju na teritoriji opštine Bečej. Isto tako, lokalni akcioni plan obuhvata i deo planiranja budžetskog, gde se tačno precizira za koju meru, odnosno za koji problem i koje mere treba preduzeti, odnosno isplanirati određena sredstva. Deo će se finansirati iz lokalnog budžeta, deo ide kroz operativni plan. Za finansiranje programa LAP-a ukupno je predviđeno 106,5 miliona dinara, od čega se iz budžeta opštine izdvaja 63,3 miliona, a ostatak od viših nivoa vlasti i donatorskih sredstava. Dokument predviđa da će za 3 godine za poboljšanje uslova stanovanja i komunalne opremljenosti romskih domaćinstava biti potrebno oko 98 miliona dinara. Isplanirane mere jesu da se pomogne u rešavanju imovinsko-pravnih odnosa vezano za njihovo stambeno pitanje, kao i komunalna opremljenost ulica. Mi ne možemo da pričamo o romskim naseljima jer konkretno nemamo klasična romska naselja, oni su nekako u mreži opštine, tako da možemo pričati o ulicama u kojima ima većinskog broja stanovništva romske populacije. Planirano je da se putna infrastruktura sredi i da se komunalno opreme te ulice. Tačan broj domaćinstava nemamo, zato što to je ono što problem sa kojim se srećemo na terenu, da nije svako od njih raspoložen da se izjasni kao Rom. Prema zvaničnoj statistici, u opštini Bečej ima 842 pripadnika romske populacije, od toga 50% njih nema nikakvu školsku spremu ili ima nepotpunu osnovnu školu. Ovaj procenat mogao bi biti i veći ako se uzme u obzir da se 1663 stanovnika naše opštine izjašnjavaju kao Romi. Lokalni akcioni plan izrađen je u okviru IPA projekta Podrška EU inkluziji Roma, osnaživanje lokalnih zajednica za inkluziju Roma, koji finansira Evropska unija, a sprovodi stalna konferencija gradova i opština.